Nažalost, godinama unazad s proleća povećava se broj bolesnika koji svoje lečenje započinju na odeljenju hemodijalize u opštoj bolnici. Trenutno je na dijalizi 140 pacijenata, što je za 10 bolesnika više nego tokom zimskog perioda. Šta je razlog povećenog broja pacijenata na dijalizi u ovom periodu, objašnjava dr. Goran Vojinović, načelnik odeljenja za hemodijalizu. Uzroci su različiti zbog čega pacijenti dolaze, ali prvenstveno to su, imamo povećan broj tih septičnih stanja, znači nakon nekih velikih intervencija, i ono standardno veći porast dijabetičara sa svim komplikacijama koji završavaju nažalost na u fazi terminalne bubrežne slabosti, i hipertoničari, naravno, oni su sa visokim pritiskom pacijenti koji završavaju na dijalizi. Znači, ta septična stanja su u ovom trenutku, imamo ih, da kažem, dosta, više nego ranijih godina. I ovo standardno, dijabetičari, odnosno ljudi sa visokim pritiskom. Pored pacijenata koji tri puta nedeljno dolaze u bolnicu na dijalizu, njih 20 obavlja dijalizu u kućnim uslovima. Pacijenti su edukovani za kućnu dijalizu, ali svakog trenutka imaju podršku lekara i sestara iz opšte bolnice. Moramo strogo i pažljivo da odaberemo pacijente koji to mogu. To su uglavnom mlađi ljudi, dijabetičari sa lošim krvnim sudovima, ili moguće neke smo pacijente sa hemodijalize prebacivali na peritoneumsku dijalizu kada istrpimo sve vaskularne pristupe. Dijaliza je jedini način da pacijent čiji bubrezi nemaju više funkciju nastavi da živi uz pomoć mašine na kojoj se dijalizira. Pojedini bolesnici na dijalizu dolaze i po 30 godina. Jedino izlečenje za pacijente koji su na dijalizi je da dobiju nov bubreg uz pomoć kadaveričnog davaoca. Nažalost, kod nas je broj ljudi koji zaveštavaju organe mali u odnosu na one kojima je bubreg neophodan.